Dobro jutro i dobrodošli na N1. Dobro jutro i vam i vašim gledalci. Navela sam 94 demantija za 15 dana. Je li se promenilo nešto? Ja mislim da je to posljednji podatak od pre nekoliko dana s tim što se postavlja naravno pitanje sreke ošte pisanja dalje demantija. Da se Koliko ih je objavljeno? Pa ja mislim da smo vidjeli jedan sad za vikend da se pojavio posle te moje izjave da se ništa ne objavljuje. Naravno, što bi rekao Duško Radović, to vam je kao kad bacite džak sa perim, sa biograđanke, pa onda ih skupljate, ali... Ali dobro, ja verujem u to da će istina sigurno izaći na videlo, a vidim i po reakcijama ljudi na ulici koje su zaista drugačije i mnogo veća podrška nego pre godinu, dve dana, da jednostavno to što oni više rade nema nikakve svrhe, nikakvog smisla. E, ali ajde da vidimo smisla. Vi ste u nekoliko navrata govorili gostujući po emisijama, davajući intervjue, da nije poenta u tome spominjati Vučića, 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 već će građanima nuditi konkretnu politiku. I kako ste vi utihnuli sa tim Vučić, tako je u sali počelo da se čuje džilas i postali ste dnevna tačka svake teme, to je tačka dnevnog reda svakog dana. Šta je smisao toga? Kako vidite?